Ivan Mirković je sa nama. Dobar dan, Ivane. Dobar dan. Ja neću da budem licemerna, neću da persiram naravno. tebi. Kažu da je u zdravom telu zdrav duh, međutim to često nije tako i mi smo stalno ovde, posebno Bogdan i Dušan kad pričaju, moramo da budemo vedri, moramo da budemo spokojni, moramo da ostanemo pri sebi. To je ono, vrati se sebi dok još imaš kome. Da. Ti se upravo time baviš i time si takođe na glasu u drugom delu Crne Gore, koji nema veze s mafijom. Pa do sad nema. Koji ima veze sa rekonekcijom. Tačno. Mnogi to poistovećuju sa resetovanjem. Pa da, naravno, rekonekcija je zapravo, ja bih rekao, jedan podsjetnik za dušu koji potiče čovjeka kako da se vrati ponovo u svoju prirodnu ravnotežu, u svoju harmoniju. Prvo u Americi je studija pokazala da kod ljudi koji veruju, sad, da li je to Bog ili optimizam ili je, koji veruju u bolje, da je kod njih preko 30% efikasnije svaki vid lečenja, pa su Rusi otišli za korak dalje, pa su to dokazali čak i kod kada je u pitanju vera i kod vode i kod živih organizama, a ta volja, Ivane, nije laka. Znači, kada nekome kažeš moraš da veruješ, treba da se boriš, on u sebi želi. Međutim, svakodnevnica nas urušava. Ti izađeš, pa su ti mokre noge, pa već izgubiš, ovoliko imamo energije i već si negde ovde, pa onda zakasni autobus, pa si već ovde. I tako deo po deo mi izgubimo i odemo u taj minus iz kog se čupamo. Sad mi je čovek rekao, jedan od naših saradnika, nije iz firme, da više ne može ni da podnese u autobusu ljude koji mu dišu za vrat i da ga nervira čak i dete koje mljacka u autobusu i da osjeća da će da pukne. Dakle, prag tolerancije mu je snižen. Ali on je dobar i vrlo strpljiv. Šta se radi? Mi verujemo u psihoterapiju, ali to su pare, to je vreme i to je proces. Kad je vezano, čovjekova svijest je jako važna u tom procesu. Jako je važno povećati čovjekovu svijest da on promijeni okolnosti, zapravo da promijeni svoj odnos prema zbivanjima u životu. U njegovom životu uvijek će biti neka zbivanja koja će ga tjerati na neku drugu krajnost, na neki stres, na neka zbivanja koja neće biti u zoni komfora, ali ono što rekonekcija čini, taj prijem informacija putem univerzuma, putem rekonektivnih frekvencija, zapravo stimuliše osobu da ona promijeni njen odnos prema zbivanjima. I to je esencijalno ako osoba želi zaista da krene jednim putem isceljenja, koji, da se razumijemo, nema nikada kraja, iz razloga jer uvijek možemo biti bolji, napredniji, uvijek možemo da poboljšamo sebe kao čovjeka, kao jedno duhovno biće koje zaista živi svjesno život. Mi smo se toga naslušali. Međutim, 2019. godine iz različitih smo krajeva, iz različitih okruženja imamo različite probleme. Mi smo neuporedivo kilaviji mentalno od naših baba u zimu 43. od naših predaka za vreme raznih zima, revolucija, okupacija, u krajnjem slučaju pećinski čovek mislim da je negde bio stabilnija ličnost od nas. Mi smo uglavnom siti, dakle, želimo neku drugu hranu, ali u Srbiji se ne umire od gladi. Uglavnom smo suvom, sad da li je to neki centar, da li je to nešto po znakom pitanja, ali smo u suvom i uglavnom imamo opciju da se zaljubimo. Šta nam ne da? Da, mi u principu, dakle, postoji jedna drevna izreka koja kaže mi ne privlačimo ono što želimo, već ono što jesmo. Dakle, mi našim elementarnim nekim karakteristikama i našim karakterom privlačimo određena zbivanja u našem životu. Kada je rekonekcija u vezi, ona datira početkom 1990. godina, kada je dr. Eric Pearl otkrio mogućnost povezivanja s tim frekvencijama i zatim počeo da njih prosleđuje dalje, da radi sa njima kako bi omogućio prikladna isceljenja osobama širom planete. Danas taj posao se zove pod tačnim nazivima kao rekonektivno isceljivanje i rekonekcija. Ukratko, ono što je važno da se zna, kada je rekonektivno isceljivanje u vezi, to je sama esencija, to je sama interakcija sa rekonektivnim frekvencijama. Ukratko, čovjekovo tijelo i su inherentni univerzumu, zapravo u vezi su sa univerzumom. Tako da oni ne trebaju nikakvu interferenciju sa strane, ne trebaju ništa izvana kako bi oni bili bolji ili potpuniji. Dakle, ono što je
važno za organizam i čovjekov um je da ono se oslobodi interferencija, odnosno smetnji koji uzrokuju pravilno razumijevanje čovjeku. To mogu biti razni momenti, mogu biti mentalni problemi, mentalne negativne misli, negativne uvjerenja, predrasude. Ali to je neminovnost. Mogu biti, pa nije neminovnost ako čovjek razmišlja svojim umom, ako on zaista razmišlja kao svjesno biće. A da bi razmišljao kao svjesno biće, ono mora da se edukuje na neki način. Dakle, ne može da jednostavno sjedi i da čeka da mu nešto dođe iz nikuda. Ono mora da se interesuje za svoj život, za svoje probleme i da u skladu sa tim rezonuje na jedan pravilan način. Tako da ta rezonantnost mora da potekne od njega. Njegovo interesovanje je esencijalno. Ako ne možemo... Ivane, naslušali smo sad da se spreči tragedija, kolaps, najavljuju još gore. Kako sad ja to da prihvatim, a da ne poremetim sebi sve ovo o čemu su ostali pričali, sistem kako funkcioniše moje telo? Znaš kako kažu Japanci, jedna stara japanska kletva, kaže da Bog da živeo u zanimljiva vremena. Da, također William Shakespeare je rekao jednu izreku, a to je da kako su samo nesrećni ljudi koji nemaju strpljenja. Dakle, oni koji imaju strpljenja, oni su na neki način na jednom drugom nivou koji će ih odvesti do tačke gdje treba da budu. Zapravo, nigdje nije problem pristupiti dobroj energiji. Dakle, gdje god da se osoba uključi na neki dobar energetski tok, taj tok će odvesti tamo gdje treba da bude. A gdje su ti tokovi? Je to manastiri, je li to voda, je li to priroda? Pa evo, recimo, kada je gospodin Bogdan, razgovarali smo prije emisije vezano za njegove eksperimente koje je radio sa živom vodom, gdje je uključila magnet u vodu. Na primjer, kod vode je jako važno da bude voda živa voda, što kaže gospodin Bogdan, šta je živa voda. I recimo ja mogu da isto kažem kao laik šta je voda u smislu živa. Dakle, u molekularnoj strukturi vode zapravo to su dva atoma vodonika i jedan atom kiseonika. Oni u molekularnoj strukturi stoje po 90 stepeni. Kada se oni kreću kroz izvorske tokove, oni imaju svoju prirodnu fluktaciju koja je vrtložna i koja dobija svoju energičnost. Kada ta voda dođe u sistem vodovoda, ona se sužava, dakle ti molekuli postaju zbijeni i više to nije ona ista molekularna struktura i naravno pored toga postoje određeni hemijski preparati koji se stavljaju u vodovodni sistem, dakle, a to je hlor i fluor. Ali Ivane, 99% nas nema opciju da popije šaku vode iz izvora, a kamoli da pijemo... U tom slučaju postoje određene druge metode, kao jedna od tih metoda je od gospodina Bogdana, a druga metoda je da se ta ista voda sa česme izloži sunčevoj energiji, jer voda po svojoj prirodi ima vlastitu memoriju i ona kada se izloži sunčevim fotonima, ona prihvata te molekularne informacije koje dolaze iz sunčeve energije, iz fotona i također mi tu kasnije vodu prosleđujemo u naš organizam i ta informacija zapravo nama govori kako da se ti tjelesni procesi harmoničnije odvijaju u nama. Kada je rekonekcija u vezi, ono što sam htio reći vezano za rekonekt frekvencije, da je kroz naučne studije, ono što si ti ranije rekla, da nije moguće da je ili nauka ili je teorija na neki način. Međutim, kada je rekonekcija u vezi, ona je jako dobro potkrepljena naučnim informacijama i referencama. Neki od, na primjer, najznačajnijih naučnika u svijetu, kao što su dr. Konstantin Korotkov iz St. Petersburga u Rusiji, su jednostavno testirali rekonektivne frekvencije. Tu su također i dr. Gary Schwartz i dr. William Tiller iz Amerike. Oni su renomirani naučnici koji su vodili određene koordinacione timove naučnika koji su ispitivali rekonektivne frekvencije. A gdje si ti to učio? Rekonektivni seminari zapravo se odvijaju svuda na planeti. Bez obzira koja voda god se koristi, ona može da se programira. Voda ima pamćenje i memoriju vlastitu. Dr. Masaru Emoto iz Japana, dok je još uvijek bio živ, on je testirao uzorke vode i eksponirao ih određenim vibracionim obrascima kao što su riječi. To ono što smo gledali, muzika, to je muzika. kako reaguje. Imate jednu bolju knjigu koja se zove Polje.
Čekajte, samo čujemo Ivana. Da, The Field, McTaggart je pisac, dakle jedna žena novinar. Uglavnom, Masaru Emoto je testirao te uzorke vode i on ih je izlagao određenim frekvencijskim opsezima, bilo da je to muzika u vezi ili glas. Kada ih je izlagao lijepim riječima kao što su ljubav, dobrota, volim te, ta voda je poprimala određene strukturalne oblike, jako lijepe i vizuelno. A kada je voda izlagana određenim, recimo, negativnim zvukovima, kao što su, na primjer, mrzim te, Hitler ili na primjer, neke druge negativne riječi, ta voda je bila rasturena molekularno. Također, voda koja se kupuje u prodavnicama ne može da se poredi sa izvorskom vodom, iako je ona uzeta sa izvorskih tih kanala, ali ona također, kada se transportuje i kada se preslaže u prodavnice, ona biva izložena sunčevoj svjetlosti, odnosno toploti, a kada se plastika izloži sunčevoj toploti, ona ispušta jedan veoma značajan neurotoksin koji se zove bisfenol. Tako da ta toplota može da mi unosimo zapravo te neurotoksine kroz tu vodu koja je nama dostavljena kroz te prodavnice i lance. Kako uspijevaš sa svim tim znanjem, pošto je nama često lakše da ne znamo, kako uspiješ sa svim tim znanjem šta se dešava da opstaneš u uslovima koje ti se nameću? Pa ključ je u razumijevanju. Ako imate razumijevanje, onda možete da korigujete vaše akcije i odluke u skladu sa tim. Ako nemate razumijevanja, ako ste pasivni posmatrači, ako ne razumijete, ako ne slušate i ne edukujete se, onda jednostavno ste na toj liniji svakodnevnice koja vas kontinuirano obasipa. Moramo da objasnimo jednu stvar. Dakle, svako ko je slušao Ivana šta govori. Ajde, jedna stvar nam nije jasna, niko nam nije objasnio, uključujući ozbiljne žene iz medija koje se bave rekonekcijom. Šta se radi? Mi dođemo kod tebe i... Da, pošto je rekonekcija, da kažem, podeljena na dva segmenta. Prvi se zove rekonektivno isceljivanje i to je sama interakcija, odnosno esencija kompletne materije. Tu se dolazi u interakciju sa tim rekonektivnim frekvencijama koje otkrio dr. Eric Pearl. Moje frekvencije, one su svuda oko nas na neki način, ali mi moramo da postanemo svjesni njih i da jednostavno ih osjetimo. Ako neko nije spreman da ih osjeti i tako dalje, ti kažeš, izvini, ja s tobom nemam šta da radim. Ne, svaka osoba na nekom nivou osjeti taj potencijal frekvencija. Kada su rekonektivne frekvencije u vezi, njihova priroda je inteligentna i ne može se usmjeravati u toku seanse, tako da posao vezan za rekonektivno isceljivanje ne obavezuje čovjeka na bilo kakvo tretiranje i čak i nemoguće usmjeravati te frekvencije, već one putuju tamo gdje su najprikladnije u skladu sa svakom osobom. Dakle, one se prilagođavaju osobi i njenim potrebama. Što znači da mi sada možemo, evo poput čovjeka koji se poželio da je nervozan, ali da ne želi da bude, kaže, smeta mi dete kako mljacka u autobusu, smeta mi čovjek koji diš, on to ne želi, ali ne može protiv sebe. Ne može u tom trenutku, ali možda kada bi došao u kontakt sa rekonektivnim frekvencijama, ta informacija koja dolazi kroz taj potencijal frekvencija harmonično utiče na čovjeka, njegovu podsvijest i njegovu svijest. Tako Amerika, Evropa, svi su otvoreni prema tomu. Međutim, mi živimo u drugačijim sredinama, ovo je Srbija, ti si u Crnoj Gori, kako se to tumači? Kroz naučne studije, recimo, mnogi izvanredni eksperimenti su urađeni kroz laboratorijske uslove i došlo se do realizacije da rekonektivne frekvencije utiču na povećanje kiseonika u krvi, utiču na moždane i srčane talase, utiču na uvećanje metabolizma kod čovjeka, na povećanje imuniteta i na restrukturiranju DNK lanaca. To je zanimljiv eksperiment. Stvar, to nije za igru. Da, i rekonekcija je jako potkrepljena naučnim referencama. Konkretno, dr. Gary Schwartz iz Sjedinjenih Američkih Država je sproveo eksperiment u kojem su testirali floru, dakle biljke, kako utiču na rekonektivne frekvencije. Naime, list kada se otkine od matične grane, njegov vijek života je obično od 7 do 10 dana. Nakon toga taj list umire i otpušta svjetlost. Kada se taj isti list koji je otkinut od matične grane izloži rekonektivnim frekvencijama, njega je moguće držati u životu od 70 do 90 dana. Tako da samo na tom principu može se vidjeti potencijal energije, a također kada se DNK spirala šokira u nauci, ona se odmotava. Dakle, posle tog šokiranja, također kada se izloži rekonektivnim frekvencijama, ona se vraća nazad u spiralu. Dakle, pošto su ljudi i biljke jako slični, na primjer, razlike između hemoglobina u crvenim krvnim zrncama i hlorofila u biljkama je samo razlika u jednom atomu.
Kod hemoglobina, naravno, to su 3 atoma željeza. Kod klorofila to su 2 atoma željeza i 1 atom magnezijuma. Na neki način, kada mi unosimo biljke u nas, mi jednostavno dobijamo taj potencijal iz prirode. I kada si pomenula ranije, šta je zapravo ishrana? Ishrana nije puko unošenje materije u tijelo. Ishrana je zapravo sinteza molekularnih procesa koji se već odvijaju u prirodi. Dakle, svi procesi koji se odvijaju u prirodi, oni se stimulišu u ljudskom tijelu. I to je sva ishrana. Ja to razumem, ali ako ja uzmem taj proces iz prirode i odsečem taj list i stavim ga na puter i dinstam ga na tiho sat i po... Sad, kada si rekla dinstam ga na tihoj vatri, jako je važno da se hrana termički ne obrađuje. Zapravo, mi smo kroz našu kulturu odgajani tako da učimo da se svaka hrana termički obrađuje, ali zapravo treba bi da postoji i tu neki balans. Svaka hrana koja se biljna, koja se termički obrađuje na 68 stepeni Celzijusovih, ona gubi vlastite enzime. A enzimi su proteini koji u želucu pomažu da se ta hrana svari. Dakle, kada mi uništimo te enzime termičkom obradom, tijelo mora da uzima enzime iz ćelijskih stanica. I zatim, kada mi pojedemo ručak neki koji je tako dinstan na vatri, nama se automatski poslije tog ručka spava. Ti enzimi ne postoje svi u ćelijskim stanicama. Da, ali posle, dakle, termičke obrade, apsolutno enzimi se gube iz te hrane. Dakle, jabuka koja ima enzime, ona koristi nama, tako da kada je pojedemo, da mi se osjećamo poslije nje jednostavno vitalno i da imamo neki polet energetski. Kada je mi hranu termički, pa da, tome se radi. Treba napraviti ravnotežu. Ja ne kažem da treba samo jesti sirovu hranu, ali ne treba biti ekstremist i treba jednostavno imati u vidu da enzimi su nam itekako potrebni i ako se oni termički obrađuju i izgube, onda želudac nema šta da iskoristi. I mi automatski posle ručka nam se spava i naše tijelo ostaje bez energije. Znači nije dobro to što nam se posle... Još jednom pitam Ivana, nije još jednom, nego nismo ni dobili taj. Koliko bolesnih ljudi može sebi da vrati volju da... Prvo, evo, video si ovu energiju u emisiji. Ja sam se sad i ne šalila na početku da to jeste revolucija. Ima ljudi koji se sad osjećaju isto. Ima onaj ko se osjeća ugrožen jer se nalazi na drugoj strani. Kako živjeti sa tim, a da sad svako ode svojoj kući, svom unučetu, detetu, ljubavi, simpatiji, da bude smiren i veseo? Je li to šizofreno? Je li to nenormalno? Je li to izvodljivo? Da, pa mislim, svaka bolest je višedimenzionalna. Ne može se posmatrati kao samo jedna dimenzija, kao što je taj fizički nivo gdje se to reflektuje kod čovjeka, da bi mu ukazalo da je napravio neku devijaciju na njegovom životnom toku. Zapravo to često puta kod ljudi koji imaju i dijabetes i druge neke bolesti prethodi neki emotivni ili mentalni nivo. A na kraju energetski koji prethodi svemu. Dakle, odlično si rekao, dijabetes je bolest emotivnih ljudi. Samo ću to reći jer si baš ima i toga, naravno. Dakle. Ima. Dakle, bolest je višedimenzionalna. I ako i mi gledamo samo sa fizičke strane, mi onda smo kratkovidi, ne zanemarujemo one vitalne dijelove koji leže u emotivnom, kao što je rekao gospodin, ili u mentalnom nivou, a posebno energetskom koji prethodi svemu. Kada se kaže da je neko, da ima višak ili manjak energije i onda to treba da se kanališe i tako dalje, mi često koristimo te ljudi, kažemo čoveče, ovaj me umara, zamara, to ima isto veze sa tim. Da li ja mogu da se zaštitim od drugih ljudi? Pa možete, naravno. Kako? Mislim, u suštini, najbolja zaštita je tako da čovjek ne dođe na istu frekvenciju sa tom drugom frekvencijom na kojoj leži bolest. Znači, bilo da je to negativna osoba, bilo da su to negativne okolnosti u životu, ako osoba ne rezonuje sa tom frekvencijom, to je zakon energije i kretanja. Dakle, ako osoba ne rezonuje sa tom frekvencijom, ona neće biti u toj koliziji sa njom i neće privući iste momente u životu. Kao neki ljudi koji su na toj nižoj frekvenciji pa privuku najzad i najgore. Ali to su, Ivane, toliko stare priče. To su one babe što živa baba pa brine. One sve same, boli me, imam, sami su sebi dale reumu, skoliozu, ne znam, s čim im nešto izađe, to je već, piše testament i tako dalje. One to na kraju sebi i navuku. Koliko ima smisla, ali to jeste tako.
Ali koliko ima smisla obrnuto? Ono što kažu, često su ovdje dolazili lekari i govorili recite pacijentu da govori sebi ja sam zdrav, pa makar ne veruje i do 100 puta dnevno ima smisla. Postoji drevna jedna izreka, a to je šta um prihvati, tijelo se prilagodi. A ako oči ne vide, tada ni um ne zna. Zapravo, kada um ne zna, tada i oči ne vide. Mi moramo biti svjesni različitih momenata u našem životu da bi jednostavno mogli da se suprotstavimo njima i da bi odreagovali na pravi način. Ako mi razmišljamo negativno, ako smo na nižoj vibraciji, privući ćemo ekvivalent zbivanja koje će nas sačekati u raznim životnim okolnostima. Na ulici, na poslu, kod ljekara, privući ćemo negativne ljude i samim time imat ćemo negativne odluke u našem životu i dobit ćemo ono što zaslužujemo i ja smo na toj vibraciji ostali. Rekonekcija kada je u vezi, ona kroz tu razmjenu frekvencija prenosi informaciju iz univerzuma i nas podsjeća kako da podignemo našu vibraciju. Nerijetko posle seansi rekonektivnog iscjeljivanja dešava se da se mnogi kaskadni momenti kreću zbivati u ljudskom životu, a to je da neke osobe krenu da odlaze iz našeg života. Čovjek promijeni životne okolnosti, promijeni svoj posao, promijeni nešto što će ga dovesti do te više vibracije. Iako u tom trenutku djeluje to kao nešto... A neki odu sami, jel? Pa da. Divno. Inače, postoje relevantne naučne reference koje ukazuju da čovjek prima zapravo samo oko 35% izvora energije kroz hranu. Ostali izvori energije prosljeđuju se iz drugih izvora, a to su sunčeva energija, disanjem, uzemljenjem, vodom i spavanjem. Tako da također sve megalitne građevine na planeti su građene upravo na tim meridijanskim čvorovima, kao što tijelo naše ljudsko ima meridijanske čvorove kojih ima 14 glavnih i na njih se nastavljaju takozvani kapilari kojih ima oko 72.000. Tako i na makronivou planete Zemlja je protkana tim meridijanima i ona je također isto živo biće. I ti meridijani također prosljeđuju se dalje kroz univerzum i obuhvataju i planete i zvijezdane sisteme i sežu dalje kroz univerzum. Yes. Tako da sve megalitne građevine u našoj drevnoj istoriji Zemlje su građene upravo na tim čvorištima jer su oni takozvani vrtlozi koji upijaju i prosljeđuju nazad energiju upravo tu esencijalni za te lokacije. Ivane, ko su tvoji pacijenti? Pa to su mnogi ljudi, ali rekonekcija također predstavlja dio i integrativne i komplementarne medicine, tako da u većini gradova koji su razvijeni u Europi i Americi zapravo rekonekcija se kombinuje sa klasičnom medicinom. Dakle, čovjek koji ima potrebu da neki svoj izazov u životu zdravstveni riješi, može da krene od toga da želi da zatraži ljekaru rekonekciju. Tako jasno, da stigli smo do kraja emisije, moram još jedno pitanje. Kako si prihvaćen u tim svetskim centrima, ali jako kratko, kako u svom Herceg Novom, a kako u Beogradu? Pa svuda je ok, kada kažem, dakle, rekonekcija na neki način u Crnoj Gori je počela pravi prve korake, ali kroz seminare i kroz predavanja, kroz završavanje svih tih momenata, mnogo ljekara prolazi kurseve rekonekcije upravo i kasnije to implementira u svojim zemljama u njihovim zdravstvenim sistemima. Imamo i